Kaže faraon: "Zaruni aqtul Musa wal yad'u rabbah, inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardi al fasad." Kaže, ja se bojim da vam vjeru ne promijene ili, kaže, da nered na zemlji uspostavi. Ima li veće nereda od onog nereda koji je on uspostavio? Ali on naziva robovanje Allahu, naziva islam neredom. Izvrće termine. Mi danas živimo u takvom vremenu. Ljudi se oduvijek igraju sa terminima. I koriste termine koji nemaju konkretno značenje. Terorista, vehabija, fundamentalista, radikal, to su termini koji nemaju konkretne definicije u knjigama. I oni ne žele da ih definišu. Jer kad definišu, onda su sebe ograničili. Ovako, koga god uhvate, ta 3-4 etiketa mu prilijepe, idemo dalje. Ali naš narod je spreman da te ljude osudi prije suda. Jer u avazu, čim je neko uhapšen, odmah je zločinac. Pa valjda je pravilo da se, dok se ne osudi, on nevin. To bar na filmama gledamo. Čovjek je nevin dok se ne kaže da je kriv. Ne, u avazu obrnuto, on je kriv dok ne kaže da je nevin.